Porodica Mijatović iz Deča tokom prošle godine postala je bogatija za još jednog člana. Na svet je došla devojčica Danica, njihova druga ćerka. Što se tiče podsticaja od strane opštine, smatraju da je značajan svim mladim roditeljima. Svaka pomoć je značajna za bebu, pošto i od države i od opštine, zato što dosta troškova ide za malo dete. To su pelene, tu je hrana, majka koja ne doji pogotovo. Ja sam dojila, ali sam prestala zbog korone, imali smo koronu, pa sad malo dohrana, što je jako skupo. Za svaku rođenu bebu iz opštine Pećinci iz opštinskog budžeta izdvojena je jednokratna novčana pomoć u iznosu od 40.000 dinara. Tokom poslednje podele za decu rođenu od 1. septembra do 31. decembra 2021. godine uručena je novčana nadoknada za 68 porodica. Opština Pećinci, kao što uvijek kažem, je duži niz godina nastavlja podršku porodicama i za povećanje nataliteta. Evo ovog puta završavamo sa 31. decembrom, znači sve što je bilo u toku prošle godine smo isplatili. Trudimo se da naše porodice, naše novorođene bebe od opštine Pećinci dobiju na vreme ove jednokratne pomoći. Pored jednokratnog novčanog podsticaja za novorođenu bebu, opština Pećinci kao podsticaj porodicama pruža i besplatan vrtić za treće i četvrto dete, kao i za jedno dete kada su u pitanju blizanci.